Projekat Proaktivni građani i građanke sprovodi se u 7 gradova Bosne i Hercegovine u vidu uličnih akcija. Cilj projekta jeste uočavanje ključnih problema građana u zajednici. Uličnom akcijom kroz razgovor sa građanima i popunjavanjem anketa u kojim se građani mogu i predstaviti, ali i učestvati anonimno u anketi, projekat Prag nastoji animirati građane na učešće u rješavanju problema u svojim lokalnim zajednicama. Provodi se projekat u Doboju, u Maglaju, u Odžaku, u Srpcu, Prnjavoru, Brezi i Cazinu. To su ulične akcije koje se zovu Dani građanskog učešća, gdje jednostavno želimo da imamo participativno učešće građana u problemima, da kažu svoje probleme koje postoje u lokalnoj zajednici. Mi ćemo nakon zbira tih problema, mi ćemo te zbirne rezultate poslati lokalnim institucijama, privrednicima i organizacijama s kojima ćemo zajedno raditi na rješavanju nekih od tih problema. Građani rado pričaju o problemima koji su brojni. Pozitivno smo iznenađeni odzivom građana u ovih 7 lokalnih zajednica. Obično su to problemi od generalnih nekih problema koji se tiču odlaska mladih, nezapošljavanja, manjka radnih mjesta, do konkretnih problema u lokalnim zajednicama tipa redukcija vode, sanacija gradskih parkova, nedostatak kulturnih manifestacija, uređenje klupa, manjak kanti, odnosno mjesta za odlaganje otpada. Najčešće pominjani problem u gradu Doboju od strane građana je sve lošije urbanističko uređenje grada, zbog kojeg se zelene površine i slobodni prostori kroz grada sve više smanjuju i nestaju. Vezano za izgradnju, objekti se nižu, grade se, uzet će nam i ovo malo zelena što imamo, kao to i jako je prljav grad. Ja sam bila 3 mjeseca odsutna, naime ne samo za ta 3 mjeseca, nego uopšte jako prljav grad. Ove zgrade kome to i daju i prodaju, nije mi jasno uopšte. Odakle, ipak je skupi su stanovi, kako, kome to on prodaju. A oko se pravi, evo i opština srušena, i dom i na, pa evo gore na osnovu se pravi, ne znam. A nema preduzeća da radi, da neko zarađuje bar ovdje. Da li to iz inostranstva koje je odšao da kupuje, to nije mi jasno nikako. Da li je Doboj nekad bio ljepši urbanistički uređen? 100 puta. Ja sam rođen Dobojlija, 73 godine imam. Doboj je najljepši grad bio. Prvo i osnovno što sav svijet priča, ne samo ja, je to što se gradi gdje god ko šta hoće. Da vam kažem, sad smo čuli da će između prvog i drugog solitera na onoj maloj zelenoj površini nešto napraviti. Mislim da ova vlast stvarno ne odigrava svoju ulogu onako kako bi trebala. Jer da vam kažem, postoji zakon koliko od jedne zgrade do druge mora postojati prostor. Projekat Proaktivni građani i građanke u potpunosti finansira vlada Švajcarske sa ciljem što aktivnijeg učešća građana i građanki u rješavanju problema sa kojima se suočavaju u svojoj lokalnoj zajednici.